Iz Mupa Srpske posebno se osvrću na navode Davora Dargičevića koji su prenijeli mediji da je policijski službenik Gorana Rečević prijetila određenom licu sa ciljem uticaja na njegovu izjavu koju je dao u svojstvu svjedoka. U saopštenju iz Mupa ističu da su na ovom predmetu direktno bila angažavana 22 policijska službenika i pet rukovodnih radnika uprave za organizovani i teški kriminalitet i policijske uprave Banja Luka. Policijski službenici su u okviru ovog predmeta uzeli 88 izjava od lica u svojstvu svjedoka, obavili 40 informativnih razgovora sa licima o čemu su sačinjene službene zabilješke, izvršili poligrafsko testiranje većeg broja lica i izvršili izuzimanje videonadzora u Banja Luci na osnovu kojih je utvrđeno kretanje pokojnog Davida Dragičevića u noći tragičnog stradanja, izvršili radnje uviđaja uz nadzor nadležnog tužioca te sve uredno zadokumentovali i uz izvještaj dostavili nadležnom tužilaštvu. Iz MUPA naglašavaju da je svako lice koje je saslušano u svojstvu svjedoka poučeno o svojim pravima i obavezama u smislu odredava zakona o krivičnom postupku Srpske, što je potvrdilo svojim potpisom na zapisnik. U sve to dodaje se u saopštenju uvaženi zahtjev Davora Dargičevića, čime je napravljen i presedan, te je predmet predat u nadležnost i dalji rad pripadnika uprave kriminalističke policije. Prateći javne istupe kao i oglašavanje na društvenim mrežama zaključili smo da određena lica i grupe koje su se našle u predmetima obrade samog ministarstva koriste tragičnu smrt Davida Dragičevića da bi vršili pritisak na rad pripadnika ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Iz Mupa Srpske poručuju da će bez obzira na sve pritiske nastaviti rad na svim predmetima u skladu sa svojim zakonskim nadležnostima.